Paradajz uglavnom počinje sa zrenjem oko 90 do 120 dana od rasađivanja, što uglavnom zavisi od sorte, ali i brojnih drugih faktora. Paradajz se najbolje razvija na temperaturi od oko 25 stepeni i već na temperaturi od 30 stepeni rast i razvoj se usporavaju, a na temperaturi iznad 35 stepeni cvjetovi se suše. Dakle, i plodovi ujednačeno dozrijevaju na temperaturi od oko 25 stepeni, a što su temperature veće, dozrijevanje je otežano, a na temperaturi iznad 35 stepeni oni mogu postati i blago kiseli. Dakle, temperatura iznad 25 stepeni nisu pogodne za dozrijevanje, a ekstremno visoke nikako. Jedan od načina da paradajz zaštitimo od ekstremno visokih temperatura je i postavljanje zaštitnih mreža i na paradajzu koji je na otvorenom u bašti i na plastenicima. Pojedini baštovani čak kreće plastenik, odnosno foliju na plasteniku. Uobičajeno je da se zaštitnom mrežom prekrije 30 do 40% maksimalno površine plastenika. Ove godine ljetne vrućine su počele dosta rano, temperature su neobičajeno previsoke i u drugoj polovini jula bile su bliže plus 40 nego plus 30. Pojedini i pored toga se susreću sa problemom nedozrijevanja plodova paradajza. Paradajz dobro podnosi sušu od par dana i blago osušeno zemljište može pomoći bržem početku zrenja. Pretjerano korištenje azotnog đubriva također može biti uzrok sporog dozrijevanja. Azot utiče na snažan porast stabljike i zelena masa troši svu hranu, formiraju se mladi plodovi i puno lišća i stoga je zakidanje vrhova neophodno. A u drugom dijelu vegetacije umjesto azotnim paradajz prihranjujemo kalijumskim đubrivom, ali umjereno. U toku vegetacije sasvim su dovoljne tri prihrane. Na dozrijevanje negativno utiče i pretjerano zalivanje. Vrlo je teško reći koliko vode treba sedmično ili dnevno, jer to prije svega zavisi od tipa zemljišta. Kod paradajza površina zemlje treba uvijek da je suva, a tek na dubini blago vlažna. Mada nije logično, ali paradajz mnogo bolje i ujednačenije dozrijeva na temperaturi od 25 nego na temperaturi od 35 stepeni i to moramo imati u vidu.